Šta će učiniti onaj koji nešto usni? Lijep san je od Allaha uzvišenog, a sanjarija od šeitana. Kad neko sanja ono što voli, neka ne priča o tome, osim ono što voli. Onaj koji sanja ono što ne voli, neka učini sljedeće. Neka pljucne tri puta na lijevu stranu ili puhne. Neka traži Allahovu zaštitu od šeitana i zla onog što je sanjao. Utječim se Allahu od prokletog šeitana. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Tri puta. Neka ne priča o tome nikome i neka se okrene na drugu stranu. Neka ustane klanjati ako hoće. Kunut dova na vitr namazu. Allahumma hdini fi man hadajit. Wa afini fi man afajit. وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. Allahu moj, uputi me među one koje si već uputio. Oprosti mi s onima kojima si već oprostio. Preuzmi odgovornost nadamnom s onima nad kojima si je već preuzeo i podaj mi bereket u onom s čime si me opskrbio. Sačuvaj me od zla onoga što si već propisao, jer ti propisuješ stvari, a tebi se ne propisuje. Ne ponižava se onaj čiji si ti zaštitnik, niti će postići dostojanstvo onaj čiji si ti neprijatelj. Neka si blagoslovljen i uzvišen, gospodaru naš. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sahatik, wa bi mu'afatika min uqubatik, wa a'udhu bika mink, la uhsi thana'an alayk, anta kama athnayta ala nafsik. Allahu moj, utječem se tvojim zadovoljstvom od tvoje srdžbe, tvojim izbavljenjem od tvoje kazne. Utječem se tobom od tebe. Neizbrojiva je zahvala prema tebi. Ti si onakav kakvim si sam sebe pohvalio. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmatak ونخشى عذابك إن عذابك بالكافرين ملحق. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير ولا نكفرك ونؤمن بك ونخضع لك ونخلع من يكفرك. اللهم تبي ربويمو Tebi se klanjamo i na seđdu padamo. Tebi idemo i tebi služimo. Nadamo se tvojoj milosti, a bojimo se tvoje kazne. Zaista će tvoja kazna stići nevjernike. Allahu moj, tražimo pomoć od tebe i molimo te za oprost. Zahvaljujemo ti na dobru i nismo oni koji ne vjeruju u tebe. Vjerujemo u tebe, pokoravamo ti se, a odričemo se onih koji te ne vjeruju. Zikr poslije vitr namaza. Alihi selam je učio na vitrima sureta. Sebbih isme rabbike l'a'la, kul ja ejuhel kafirun i kul huvallahu ahad. Kad bi predao selam, rekao bi: Subhanal melik il kudus. Slava presvetom vladaru. To bi ponovio tri puta. Rabbil malaikati war-ruh. Gospodaru meleka i džibrila. Treći put bi to rekao povišenim i otegnutim glasom. Zikr za vrijeme brige i tuge. Allahumma inni 'abduka ibn 'abdik ibn amatik nasiyati bi yadik
ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. الله موي يا سم توي رب سين توغا ربا اي توي ربيني موي جيوت يو توي روتي مويا прошлост je tvoja presuda. Pravedna je tvoja odredba prema meni. Molim te svakim imenom kojim si sebe nazvao ili koje si objavio u tvojoj knjizi, ili kojem si podučio nekog od tvojih stvorenja, ili koje si za sebe uzeo u gajb znanju, učini Kur'an proljećem moga srca, svjetlom mojih grudi, odstrani moju tugu i otkloni moju brigu. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. الله موي utječem ti se od brige, tuge, nemoći, lijenosti, škrtosti, kukavičluka, od tereta duga i od toga da padnem u vlast ljudima. Zikr u slučaju nevolje. La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Nema drugog božanstva osim uzvišenog i blagog Allaha. Nema drugog božanstva osim Allaha, gospodara uzvišenog arša. Nema božanstva osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i gospodara plemenitog arša. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kulla la ilaha illa ant. Allahu moj, uzdam se u tvoju milost. Ne prepuštaj me samom sebi, ni zatreptaj oka. Popravi moje stanje. Nema drugog božanstva osim tebe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nema drugog božanstva osim tebe. Slava tebi. Ja sam sam sebi nepravdu učinio. Allah, Allahu Rabbi, la ušriku bihi šeja. Allahu, Allahu, gospodaru moj, ništa ne smatram tebi ravnim. Dova prilikom susreta s neprijateljem ili vladarem. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. الله موي مي uzimamo tebe za zaštitnika i utječemo ti se od njihova zla. اللهم أنت عضدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. الله موي تي سي موي أسونات تي سي موي بوماغات س تبوم كوراچام أو بوربي س تبوم پوبيجويم اي أوس تويو پوموچ سي بوريم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Dovoljan nam je Allah, divan li je On zaštitnik.
Dova za onoga koga spopadne sumnja u imanu. Traži se utočište kod Allaha riječima: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Utječem se Allahu od prokletog šejtana. Tako će doći kraj onome u šta se sumnja. Treba proučiti: Amantu billahi wa rusulih. Ja vjerujem u Allaha i njegove poslanike. Treba proučiti Allahove uzvišene riječi: Huval awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. On je prvi i posljednji, on je javni i tajni, on poznaje svaku stvar. Dova za izmirenje duga: Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahu moj, zaštiti me tvojim halalom od tvog harama i obogati me tvojim dobrom, kako ne bih bio potreban nikog osim tebe. Allahumma inni a'udhu bika min al-hamm wal-hazan wal-'ajz wal-kasal wal-bukhl wal-jubn wa dhala' ad-dayn wa ghalabat ar-rijal. Allahu moj, utječem ti se od brige, tuge, nemoći, ljenosti, škrtosti, kukavičluka, od tereta duga i od toga da padnem pod vlast ljudi. Dova protiv vesvesa, zlih misli, u namazu i učenju Kur'ana. Prenosi se od Osmana ibnul Asa radijallahu anhu da je rekao: Poslaniče, šejtan se ispriječi između mene i mog namaza ili mog učenja, tako da mi to brka. Poslanik mu odgovori: To je šejtan koji se zove Hinzeb. Kad ga osjetiš, zatraži pomoć od Allaha protiv njega riječima: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Utječem se Allahu od prokletog šejtana. I pljuni na lijevu stranu 3 puta. Dova za onog ko zapadne u teško stanje: Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahu moj, lahko je samo ono što si učinio lahkim, a ako hoćeš, ti možeš i teškoću i tugu učiniti lahkom. Šta će uraditi i reći onaj ko učini grijeh? Rekao je Allahu poslanik alejhi selam: Allah će oprostiti svakom svom robu koji, nakon što pogriješi, uzme abdest po propisu, ustane, klanja 2 rekata i zamoli Allaha za oprost. Dova koja odbija šejtana i njegovo navođenje na zlo: Tražiti utočište kod Allaha od šejtana učenjem: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ezan, zikrovi propisani Kur'anom i sunnetom i učenje Kur'ana. Dova kad se zapadne u ono čime se nije zadovoljno ili kad se duhovno klone: Jak vjernik bolji je i draži Allahu uzvišenom od slabog vjernika, a u oba dvojci ima dobra. Žudi za onim što će ti pomoći i traži pomoć od Allaha uzvišenog. Ne malaksaj ako te nešto pogodi, nemoj reći: da sam uradio to i to, nego reci: Qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Allah je tako odredio i on čini šta hoće, jer riječi "da sam" otvaraju vrata šejtanu. Zaista se uzvišeni Allah rasrdi na nemarnog i paničara,
Ti treba da budeš razborit, pa kad te nešto obuzme, reci, dovoljan mi je Allah, divan li je On zaštitnik. Dova za zaštitu djece. Od Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi se. Resulullah alejhisselam molio je zaštitu za Hasana i Huseina sljedećim riječima. أعيدكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Utječem se Allahovim potpunim riječima da ih sačuva od svakog šejtana i zla onog što gmiže te od svakog zavidnog oka. Dova za bolesnika. Resulullah alejhisselam bi, dok bi ulazio bolesniku da ga obiđe, rekao: La ba's, tahurun inša Allah. Ne boj se, bit ćeš čist od grijeha, ako Bog da. Koji god musliman posjeti bolesnika kome nije kucnuo smrtni čas i kaže sedam puta: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Molim uzvišenog Allaha, gospodara uzvišenog Arša, da te izliječi. Bolesnik će ozdraviti. Vrijednost posjete bolesniku. Prenosi se da je Alija ibn Ebu Talib radijallahu anhu rekao: Čuo sam Resulullaha alejhisselam kako je kazao: Ljudi koji obilaze svoga brata muslimana hodaju po džennetskim voćnjacima dok ne sjednu. Kad sjednu, prekrije ih Allahova milost. Ako to urade ujutro, 70.000 meleka donosi salavat na njih dok ne smrkne. A ako to urade uvečer, blagosilja ih 70.000 meleka dok ne svane. Dova bolesnika koji je izgubio nadu u život. Allahumma gfirli, warhamni, wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahu moj, oprosti mi, smiluj mi se i sastavi me s najvećim prijateljem. Prenosi se od Aiše radijallahu anha da je rekla: Resulullah alejhisselam bi zaronio ruke u vodu, potrao njima svoje lice i rekao: La ilaha illa Allah. Smrtne muke su uistinu teške. La ilaha illa Allah wallahu akbar. La ilaha illa Allah wahdahu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Nema drugog božanstva osim Allaha. Allah je najveći. Nema drugog božanstva osim Allaha. On je jedini. Nema drugog božanstva osim Allaha. On je jedini i nema saučesnika. Nema drugog božanstva osim Allaha. Njemu pripadaju vlast i hvala. Nema drugog božanstva osim Allaha. Nema ni snage, ni moći osim s Allahom. Podsjećanje čovjeka koji je na samrti da izgovori šehadet. Kome zadnje riječi budu: La ilaha illa Allah. Nema drugog božanstva osim Allaha. Ući će u džennet. Dova onoga koga pogodi nesreća. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. اللهم اجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها.
Mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Allahu moj, nagradi me u mojoj nesreći i daj da iza nje dođe dobro. Dova prilikom sklapanja očiju mejitu. Allahumma ighfir li ispomenuti njegovo ime. Warfa' darajatahu fil mahdiyin. Wakhlufhu fi 'aqibihi fil ghabirin. Waghfir lana wa lahu ya rabbal 'alamin. Wafsah lahu fi qabrih wa nawwir lahu fi. Allahumma oprosti i podigni njegovu deređu na stepen onih koji su na pravom putu. Podari mu dostojnog nasljednika. Oprosti i nama i njemu, o gospodaru svjetova. Rasprostrani mu kabur i učini ga svjetlim. Dova mejitu na dženazi namazu. Allahumma gfir lahu warhamhu. وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. Allahu moj, oprosti mu, smiluj mu se i sačuvaj ga. Oprosti mu i učini mu prijatnim njegovo boravište. Rasprostrani mu kapiju. Očisti ga vodom, snijegom i ledom. Očisti ga od grijeha kao što se čisti bijela odjeća od prljavštine. Zamijeni njegovu kuću boljom, njegovu porodicu boljom, njegovu ženu boljom, uvedi ga u džennet i sačuvaj ga od patnje u kaboru i patnje u vatri. Allahumma gfir li hayyina wa mayyitina, wa shahidina wa gaibina, wa sagirina wa kabirina, wa zakarina wa unthana. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده اللهم moj oprosti našim živim i mrtvim prisutnim i odsutnim našim mladim i starim našim muškarcima i ženama. Allahu, koga poživiš od nas, poživi ga kao muslimana, a koga usmrtiš, usmrti ga sa imanom. Allahu moj, ne zabranjuj nam njegovu nagradu i nemoj da padnemo u zabludu poslije njega. Allahumma inna ispomenuti njegovo ime fi zimmetik وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار وأنت أهل الوفاء والحق فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم Allahu moj, taj i taj je pod tvojom zaštitom, u tvojoj blizini. Spasi ga od kaburskih smutnji i patnji u vatri, jer si ti najsigurniji jamac i vječna istina. Oprosti mu i smiluj mu se. Zaista ti opraštaš i milostiv si. Allahumma abduka wa ibn amatik ihtaja ila rahmatik wa anta ghaniyun an azabih in kana muhsinan fazid fi hasanatih وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. Allahu moj, tvoj rob, sin tvoje robinje, vapi za tvojom milošću. Tebi nije potrebno da ga kazniš.
Ako je učinio dobra djela, povećaj mu ih. A ako je griješio, oprosti mu. Dova na dženazi namazu malom djetetu. Poslije dove za oprost prouči se. Allahumma ja'alhu faratan wa dhukran li walidayhi wa shafi'an mujaba. اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم. الله موي učini ga dobitkom i zalihom roditeljima njegovim, učini ga zagovornikom kome će se uslišati. Allahu moj, otežaj njime vage roditelja njegovih i zbog njega povećaj njihova dobra djela. Pridruži ga dobrim vjernicima i stavi ga pod okrilje Ibrahima alejhi selam. Svojom milošću spasi ga od džehennemske patnje. Hasan je na dženazi djetetu učio fatihu i dovu. Allahumma ja'alhu lana faratan wa salafan wa ajra. Allahu moj, učini ga našim napretkom, našim prethodnikom i nagradom. Dova sa učešća. Inna lillahi ma akhad, wa lahu ma a'ta, wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Faltasbir wal tahtasib. Allahovo je ono što uzme, njegovo je ono što daje, sve je kod njega do određenog roka, zato se strpi i nadaj se nagradi. A dobro je da se kaže: A'zama Allahu ajraka wa ahsana 'aza'aka wa ghafara limayitik. Neka ti Allah poveća nagradu, olakša žalost i oprosti tvome umrlo. Dova pri spuštanju mejita u kabur. Bismillah wa ala sunnati Rasulillah. U ime Allaha i po sunnetu Rasulullaha. Dova poslije zakopavanja mejita. Rasulullah alejselam bi, kad bi se završilo zakopavanje mrtvaca, stao iznad mezara i rekao: Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbit. Molite za oprost vašem bratu i molite da bude čvrst, jer njega sada ispituju. Dova koja se uči prilikom posjete mezarlucima. Assalamu alaikum ahla diyari min al mu'minina wal muslimin. وَإِنَّا إِنْ شَاءَ اللَّهُ بِكُمْ لَاحِقُونَ أَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمُ الْعَافِيَةِ. Assalamu alaikum vama, stanovnicima ovog mezarluka, mu'minima i muslimanima. Mi ćemo vam se, ako Allah da, priključiti, pa molimo Allaha da oprosti i vama i nama. Dova kad puše vjetar. Allahumma inni as'aluka khayraha wa a'udhu bika min sharriha. Allahu moj, molim te za dobro u njemu, a utječem ti se o zla u njemu. Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bih. وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. الله موي molim te za dobro njegovo, za dobro onog što je u njemu i za dobro u onome što ti šalješ s njim. A utječem ti se od njegova zla, od zla onog što je u njemu i od zla onog što ti šalješ s njim.
Dova kad grmi. Abdullah ibn Zubeir, radijallahu anhu, čuši grom, prekinuo je svaki razgovor i rekao: Subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Slava onome koga grom veliča i hvali, a i meleki iz straha prema njemu. Neke od dova za kišu. Allahumma asqina ghaytham mughithan mari'an mari'a nafi'an ghayra dar ajilan ghayra ajil. Allahu moj, daj da padne obilna kiša, prijatna i plodonosna, da bude korisna, a ne štetna, brzo, bez odlaganja. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Allahu moj, daj da padne kiša, daj da padne kiša, daj da padne kiša. Allahumma isti ibadak wa bahaimak wa inshur rahmatak wa ahyi baladak al-mayyit. Allahu moj, napoj svoje robove, napoj životinje svoje, rasprostri svoju milost i oživi mrtvu zemlju svoju. Dova kad pada kiša. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahu moj, molim te za obilnu i korisnu kišu. Dova poslije kiše. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatih. Kiša je pala zahvaljujući Allahovoj dobroti i njegovoj milosti. Dova za prestanak kiše. Allahumma hawalayna wa la alayna. Allahumma 'ala al-akam wa al-ghirab wa butun al-awdiyah wa manabit al-shajar. Allahu moj, oko nas je, a ne na nas. Allahu moj, na brežuljke je i na visoravni, na doline i rastinje. Dova kad se vidi mlađak. Allahu akbar. Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiqi lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Allah je najveći, Allahu naš, neka ovaj mjesec bude mjesec naše sigurnosti, mjesec našeg imana, našeg spasa i našeg islama. Daj da u njemu zavrijedimo tvoju ljubav i tvoje zadovoljstvo. Naš i tvoj gospodar je Allah. Dova postača prilikom iftara. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Neka žeđ nestane, neka se žile natope, neka se nagrada učvrsti ako Allah da. Abdullah ibn Amr ibn el-As radijallahu anhu prenosi: Rasulullah alejhi selam je rekao: Neće se odbiti dova postača kad se iftari. Ibn Ebi Mulejka kaže: Čuo sam Abdullaha ibn Amra da je rekao kad se iftario: Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfir li. Allahu moj, molim te tvojom milošću koja sve obuhvata da mi oprostiš. Zikr prije jela. Kada neko od vas jede, neka kaže: Bismillah.
u ime Allaha. Ako je to zaboravio reći na početku jela, neka kaže kad se sjeti: Bismillahi fi awwalihi wa akhirih. U ime Allaha i na početku i na kraju jela. Koga Allah nahrani, neka kaže: Allahumma barik lana fihi wa at'imna khayran min. Allahu moj, podari nam beričet u jelu i nahrani nas još boljom hranom. Koga Allah napoji mlijekom, neka kaže: Allahumma barik lana fihi wa zidna min. Allahu moj, daj nam beričet u njemu i povećaj nam opskrbu njime. Dova nakon jela. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqani min ghayri hawlin minni wala quwwa. Hvala Allahu koji me je ovim nahranio i koji me opskrbljuje bez imalo mog učešća i snage pri tome. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan 'anhu rabbana. Hvala Allahu mnogobrojnom, lijepom i blagoslovinom zahvalom koja se ne može iskazati. On njoj nije potreban, on je naš gospodar. Dova gosta domaćinu poslije jela. Allahumma barik lahum fima razaktahum, waghfir lahum warhamhum. Allahu moj, blagoslovi ih u onom čime si ih opskrbio, oprosti im i smiluj im se. Dova onom ko napoji ili poželi napojiti nekog. Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allahu moj, nahrani onog ko me je nahranio i napoj onog koji je mene napojio. Dova u kućanima poslije iftara. Aftar indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat 'alaykum al-mala'ika. Iftarili su se kod vas postači, vašu hranu jeli dobri ljudi, i neka vas meleki blagosiljaju u svojim salavatima. Dova postača koji prisustvuje jelu, a još se nije omrsio. Kad je neko od vas pozvan, neka se odazove. Ako posti, nek uči dove, a ako ne posti, nek jede. Dova kad se vide rani plodovi. Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina wa barik lana fi muddina. Allahu moj, podari nam beričet u plodovima, daj beričet naselju, daj nam blagoslov u našim mjerama. Dova pri kihanju. Kad neko od vas kihne, treba da kaže: Alhamdulillah. Hvala Allahu. Njegov prijatelj ili brat koji ga čuje treba da kaže: Yarhamukallah. Allah ti se smilovao. Na što će onaj koji je kihnuo reći: Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Neka vas Allah uputi i poboljša vaše stanje. Dova za mladoženju. Barak Allahu lek wa barak alejk wa jama'a bainakuma fi khair. Neka te Allah blagoslovi i usreći i neka vas oboje sastavi u dobru. Dova mladoženje za sebe i dova pri kupovanju kakve životinje. Kad se neko od vas oženi,
ili kad kupi roba, neka kaže: Allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Allahu moj, molim te za njihovo dobro i za dobro u onome u čemu su po prirodi skloni, a utječem ti se od njihova zla i zla onog u čemu su po prirodi skloni. Ako se kupuje deva, treba je uzeti za grbu i reći isto. Dova prije spolnog odnosa. Bismillah. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. U ime Allaha, Allahu, otkloni šejtana od nas i otkloni ga od onog čime nas opskrbljuješ. Dova prilikom srdžbe. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Utječem se Allahu od prokletog šejtana. Dova kad ugledamo nesrećnika, onoga koje je u velikom iskušenju. Alhamdulillahi alladhi 'afani mimma ibtalaka bih wa faddalani 'ala katirin mimman khalaqa tafdila. Hvala Allahu koji me je sačuvao od onog čime je tebe iskušao i koji mi je dao prednost nad mnogima koje je stvorio. Šta se kaže na međusu, na sjelu? Prenosi se od Ibn Omera radijallahu anhu da je rekao: prebrojao sam da je Resulullah alejhisselam na jednom skupu prije nego što je ustao 100 puta rekao: Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Gospodaru, oprosti mi i primi moje pokajanje. Ti si onaj koji prašta i koji prima pokajanje. Dova za oprost grijeha stečenih na silu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu moj, slava ti i hvala. Svjedočim da nema drugog božanstva osim tebe. Molim te za oprost i kajem ti se. Dova kojom se završavaju svi skupovi sila. Aisha radijallahu anha je rekla: Resulullah alejhisselam je svako sjedenje u društvu, učenje Kur'ana i klanjanje namaza završavao istim riječima. Upitala sam ga: Poslaniče, primijetila sam da svako sjedenje u društvu, učenje Kur'ana i klanjanje namaza završavaš istim riječima. Kakva je mudrost toga? Alejhisselam je odgovorio: Blago onom koje je govorio dobro. Tim riječima stavi mu se pečat na njegovo dobro. Ako je govorio ružan govor, bit će mu oprošteno ako izgovori: Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Slava ti i hvala. Nema drugog božanstva osim tebe. Molim te za oprost i kajem ti se. Dova onome ko ti kaže: Ghafarallahu lek. Neka ti Allah oprosti. Abdullah ibn Serđes rekao je: Otišao sam Resulullahu i jeo sam kod njega. Na kraju sam rekao: Ghafarallahu lek. Neka ti Allah oprosti. A on je rekao: Walek. I tebi.